Hvala Allahu gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo, prije dva dana, to jest 9. decembra, obilježen je Međunarodni dan borbe protiv korupcije s ciljem ukazivanja na rasprostranjenost ove negativne društvene pojave i promoviranja efikasnijih mjera za njeno suzbijanje, jer koruptivne radnje uništavaju povjerenje građana u institucije, ugrožavaju stabilnost i napredak društva. Današnjom hutbom posjetit ćemo se i na pravilo da je musliman dužan da radi i da imovinu stiče isključivo na halal način. Nažalost, posljednjih godina sve je više osoba onemogućeno zbog krize i stanja u našoj zemlji da nađu zaposlenje i žive od svog rada. Ove godine, zbog već primjetnih posljedica pandemije, dodatno se povećava broj onih koji su onemogućeni da od svog rada izdržavaju sebe i svoju porodicu. Nerijetko osobe koje godinama bezuspješno traže zaposlenje odlučuju se i na zadnji korak, posude novac i zaduže se kako bi dali mito onima koji će ih zaposliti, jer im se to čini kao jedini izlaz i rješenje za njihovu situaciju. Takvi postupci dalje usložnjavaju prilike u društvu, izazivaju negodovanje, komentare i prigovore. Draga braćo, poznato nam je da korupcija u najširem smislu predstavlja svaku zloupotrebu položaja od strane osobe koja vrši određenu javnu funkciju s ciljem pribavljanja osobne koristi preko pronevjere javnih sredstava ili putem mita, izuđivanja novca od građana za nelegalne usluge. Islam nas uči da je uzimanje mita zapravo jedenje tuđe imovine na griješan način. Allah dželešanuhu nas poziva u Kur'an i Kerimu i upozorava: Ja ejuhel ladhina amenu, la ta'kulu emwalekum bejnekum bil batil. O vjernici, ne jedite imovinu jedan drugoga na nepošten način. Uvijek, a posebno danas, postoje razni načini i mogućnosti preko kojih ljudi pokušavaju, nastoje i uspijevaju doći do imovine. Jedan od pogrešnih, najgorih, nedozvoljenih načina za sticanje imovine je korupcija i uzimanje, primanje mita. Oni koji su skloni mitu i korupciji čine trostruki grijeh. Prvi grijeh je u tome što ne poštuju zakonske norme i zaobilaze načela pravde, jer kupuju tuđe pravo koje im ne pripada. Drugi grijeh je zato što ulažu imetak u nedozvoljene haram radnje i poslove. Treći grijeh je u tome što takvim postupkom oduzimaju prava drugih ljudi, prava koja im prirodno pripadaju. Time obespravljeni postaju nezadovoljni, demoralisani, razočarani, a bogati misle da se imetkom sve može kupiti, steći, postići i obezbijediti. Zato Islam zabranjuje sve poslove i postupke koji nanose duševnu, moralnu ili materijalnu štetu drugim ljudima. Allah dželešanuhu nam naređuje: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Jedni drugima pomažite u dobročinstvu i čestitosti, a ne sudjelujte u grijehu i neprijateljstvu. Davanje i primanje mita je veliko zlo,
a imovina stečena primanjem mita je najgora vrsta imovine. Muhammed alejselam kaže: Allahovo prokletstvo je na onoga koji nudi mito i na onoga koji prima mito. Oni koji stiču svoju imovinu na nepošten način, koji nepošteno rade i posluju, dovode u pitanje i svoje ibadete ako ih čine. Pitanje je onda da li će im biti kabul namaz, post, hadž, dova, teoba i ostali ibadeti. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Ejuhan nas, inna Allahe tajib, la yakbalu illa tajiba. O ljudi, Allah je vrhunac ljepote i dobrote i prima samo ono što je lijepo i dobro. Islam zabranjuje mito u svakom obliku, svejedno kojim ga imenom nazivali. Nazivanje mita hedijom, poklonom, neće ga premjestiti i prenijeti iz područja harama u područje halala. Draga braćo, muslimanu je dozvoljeno da stiče imetak koliko god želi i može i dokle god hoće, ali na halal, na dozvoljen način. Uzimanje mita je sticanje imovine na nedozvoljen način. Jedan je tuđe imovine na griješan način. Zbog toga je islam zabranio mito i protiv je onih koji imaju učešća u njemu, bilo da ga nude, bilo da ga primaju, bilo da posreduju u tom poslu. Molim Allaha dželešanuhu da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje, da nas pomogne da budemo od onih koji će imetak sticati na halal način, a da ne budemo od onih koji će se na haramu, na nepravdi i na tuđoj muci i nevolji bogatiti. Amin, ja rabbel alemin.